Podsjećamo, shodno dogovoru političke šestorke postignutog 28. decembra 2011. iz zakona je izbrisan član 48, koji je predviđao da se rezultati o etničkoj strukturi stanovništva popisa iz 1991. primjenjuju pri formiranju vlasti sve do potpune primjene aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma. U februaru 2012. zajednička komisija oba doma parlamenta BiH usaglasila je tekst zakona. Svoj stav će ko su i šta su najbolje reći sami građani. Ne treba niko njih da vrši presing na njih da se izjašnjavaju na jedan način, a oni smatraju da bi trebalo nešto drugo biti. To je problem onih koji to govore. Juče smo bili muslimani, danas mi neko govori da sam Bošnjak, a kad pitate nekoga zašto sam ja Bošnjak, vjerujte mi da ne znam, ljudi ni objasniti.